بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، pitanje odnosa islama i nauke. Ova tema je u posljednje vrijeme zauzela goruće mjesto na mnogim važnim naučnim skupovima kod muslimana. Kako islam gleda na nauku i da li ona potvrđuje i može dokazati istinitost islama? Kao što znamo, prva objava Rasulullahu Muhammedu sallallahu alaihi wasallam bila je iqra, uči, čitaj, saznaj novo, otkrivaj ono što ti nije poznato, da bi se uzdigao, jer ljudski rod se razlikuje od životinja i drugih stvorenja upravo po razumu. Bismi rabbik, u ime
tvoga gospodara, neka je to učenje. Alladhi khalaq, koji stvara, i po tome ga možemo poznati. Drugi kuranski ajet o kome će biti govora su riječi Allaha dželle šanu: senurihim ajatina fil afaqi wa fi anfusihim, pokazat ćemo im dokaze naše moći, znanja, mudrosti u svemirskim prostranstvima, wa fi anfusihim, i u njima samima, hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, dok im ne bude potpuno jasno da je to što je tebi, o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, objavljeno hak, istina. Da je vjera islam koju slijedi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem istina. Islam se zasniva na čvrstim temeljima i upravo zato izabrali smo ovu temu koja je jedna od mnogobrojnih o kojima treba da govorimo. Ona se tiče muslimana i našeg vjerovanja. Islam je nastavak onoga što je objavljeno poslanicima prije posljednjeg Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je objavljeno Ibrahimu, Musa'u, Isa'u i drugim Božjim poslanicima. On je kao i svi drugi Božji poslanici bio zadužen da ljudima pokaže i dokaže istinitost svoga poslanstva. Inače, da nije tog dokaza, mogao bi bilo ko od ljudi tvrditi da je Božji poslanik i da ga je Bog poslao. I zato Allah dželle šanuhu, gospodar i stvoritelj svih ljudi, daje svakom svom poslaniku dokaz u koji i preko koga će ljudi vjerovati. Što znači da je taj poslanik zaista od Boga poslan. To nije tek puko vjerovanje bez koristi, već ima čvrstu potvrdu i dokaz u ljudskim saznanjima. Tako je mnogim poslanicima dao nadprirodne pojave ili muđize. Musa'u alejhisselam dao je, kao što čujemo iz historije i potvrđenih izvora, da se njegov štab pretvarao u zmiju. I to nije bila čarulija. Skupina židovskog naroda je vjerovala. Isa'u alejhisselam Allah je podario da oživljava mrtve. Isto se desilo i sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem kao posljednjim Božjim poslanikom, da je dobio Allahovu dželešanu mu'džizu. Ali Allah mu daje kao dokaz nešto što drugi poslanici nisu imali. Nešto posebno, jer je i njegovo poslanstvo posebno. Poslanici prije njega su bili poslani samo svojim narodima i za određeni vremenski period, dok je on bio posljednji poslanik poslan svim ljudima donoseći posljednju Allahovu poruku. To znači da do sudnjeg dana mora biti ljudima dokaz istinitosti tog vjerovanja. Kada pitamo one koji kažu da slijede Isusa, kakav vam je dokaz da je on Božji poslanik? Reći će vam: zato što je on mrtve proživljavao, zato što je to i to radio. A kada pitamo muslimane, šta vam je dokaz da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik? Odgovorit će: prva kuranska riječ, to je najveći dokaz. A to je: ikra, uči, čitaj, proučavaj, saznaj, doći ćeš do istine. I zaista, u ovo današnje vrijeme nalazimo u Kur'anu i hadisima, riječima, dijelima
i potvrdama Muhammeda sallallahu alaihi wasallam savremena naučna otkrića i dokaze koji nam potvrđuju istinitost Islama zasnovane na kuranskim riječima senurihim ajatina fil afaqi, pokazat ćemo im naše dokaze u svemirskim prostranstvima u onome što je najdalje od njih u afi enfusihim i u njima samima što je njima najbliže u građi njihovog tijela hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, dok im ne bude potpuno jasno i dokazano da je to istina. Jer slijepo vjerovanje ne vrijedi, kaže uzvišeni Allah dželle šanu: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات, slali smo poslanike svoje sa jasnim i čvrstim dokazima. I zato vjerovanje koje ne ima svojih dokaza i ne ima svoje potvrde ne treba da bude prihvaćeno. Najveći dokaz poslanstva ovog poslanika, a istinitosti i ispravnosti u isto vrijeme našeg vjerovanja kao muslimana, jeste Kur'an. I to nije dijelo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jer za njega Allah jalla šanuhu kaže: ako ste u sumnji u ono što smo objavili našem robu, onda recite jedno poglavlje slično tome. Suratul Bekara, ajet 23. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmi. Allah svjedoči da ono što je objavio tebi, da ga je objavio sa znanjem. Suratul Nisa, ajet 166. I da to ima svoje čvrste dokaze i potvrde. Wa qul alhamdulillah, i reci hvala Allahu, se yurikum ayatihi, pokazat će vam dokaze svoje. Fata'rifunaha, i znat ćete ih sigurno. Suratu Neml, ajet 93. Allah dželle šanuhu kaže isto tako: wa innahu ladhikrun lil alamin, i doista je to opomena čovječanstvu. Wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, i sigurno ćete znati da je to istina nakon izvjesnog vremena. Suratu Zumar, ajet 88. Generacijama će trebati vremena, makar to bilo i nakon 1400 godina nakon objave Kur'ana, kao što je slučaj sa nama, da shvate neke stvari koje su spomenute u ovoj savršenoj knjizi. A do sudnjeg dana će biti izazov ljudima i predmet njihovog istraživanja. U hadisu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem se kaže: svakom poslaniku Allah je davao dokaz u koji su ljudi vjerovali. A ono što je meni dato jeste Kur'an, i zato mi je želja da imam najviše sljedbenika. Hadis prenosi Al-Buhari. Taj dokaz će se potvrđivati među ljudima kroz vijekove i generacije. Zato ukazujemo na jednu činjenicu našem muslimanskom narodu i svim drugima, da ono što vjerujemo i slijedimo ima svoj čvrst temelj u provjerenim savremenim naučnim dostignućima u koja ne ima ni malo sumnje. Ovom prilikom navešćemo nekoliko primjera savremenih dostignuća iz raznih oblasti nauke koji se spominju u Kur'anu kao dokaz ljudima istinitosti ove Allahove objave.
I to ne samo kao dokaz, jer dokaz sam za sebe se ne postavlja. On ima svoj cilj i svrhu, a to je da ljudi prihvate upute Kur'ana, da vide da to nije samo knjiga kulture, već da je to knjiga našeg života i zakonik po kome treba i mora da se vladamo. Jer, kao što ćemo vidjeti, stoji na čvrstim temeljima keša džaretin tajibetin, kao jedno lijepo drvo, asluha thabitun, čije je korijenje čvrsto otišlo u zemlju. Ne ima te teorije, vjerovanja i ideologije koja će ga iščupati iz korijena ili ga poremetiti. Islam ostaje trajan i nikakva teorija niti ideologija ga ne može zamijeniti. U isto vrijeme, Islam govori o svemu. وَفَرْعُهَا فِي السَّمَا Grane toga drveta su široko otišle u nebo. تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا Daje svoje plodove uvijek odredbom svoga gospodara. Suratu Ibrahim, ajet 24 i 25. Uvijek iz Kur'ana crpimo nova saznanja i ovo o čemu ćemo govoriti je samo jedan dio onoga što smo saznali iz Kur'ana. A ima dosta toga što nam je nepoznato, jer je to savršeni Božji govor. Zato nama ostaje poruka. Prihvatimo se uzvišenih poruka Islama i bit ćemo sigurno uvijek u napretku. Pogledajmo savremena naučna dostignuća iz područja astronomije koja tek danas potvrđuju ono što je rečeno u Kur'anu prije 1400 godina. Allahovo obećanje se ispunilo. Senurihim ajatina fil afaki, pokazat ćemo im naše znakove u onome što je najdalje od njih, u kosmosu. Kaže o tome uzvišeni Allah: وَكُلُّمْ فِي فَلَكِنْ يَسْبَحُونَ I sve u kosmosu plovi. Suratu Jasin, ajet 40. A do otkrića da se u svemiru sve kreće, došlo je tek krajem 17. stoljeća. Kada se vratimo u historiju, naći ćemo da je crkva spaljivala naučnike zbog toga što su govorili zemlja se kreće. To je zato jer je crkva svoje vjerovanje zasnivala na pogrešnim podacima koje su crpili iz iskrivljenih vjerskih izvora. U vrijeme objave Kur'ana nije bilo moguće čovjeku da kaže sve se u kosmosu kreće. Je li neko prije išao u kosmos da zna da se sve kreće u njemu? I da li je imao mogućnosti da to istražuje ili je imao teleskope? Pogledajmo sada dva važna ajeta koja bi se mogla odnositi na orbite Sunca i Mjeseca. Allah Đelešanu mu kaže: Allah je stvorio noć, dan, sunce i mjesec. Svako od njih pomjera se po vlastitoj putanji svojim vlastitim kretanjem. Suratul Enbija, ajet 33. I kaže uzvišeni Allah: لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرُ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارُ وَكُلُّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ Niti sunce može dostići mjesec, niti noć preteći dan. Svako od njih pomjera se po jednoj putanji svojim vlastitim kretanjem. Suratu Jasin,
ajet 40. Ovdje se ukazuje na jasnu činjenicu postojanja orbita za mjesec i sunce. A učinjena je i aluzija na pomjeranje ovih tijela u prostoru vlastitim kretanjem. U naše doba veoma je rašireno shvatanje da se mjesec okreće oko Zemlje sa periodom od 29 dana. Postojanje sunčeve orbite teže je shvatljivo, obzirom da smo naviknuti da smatramo kako je naš sunčev sistem organizovan oko njega. Da bi se shvatili ovi kuranski ajeti, treba razmotriti položaj sunca u našoj galaksiji i prema tome pozvati se na poimanje moderne nauke. Naša galaksija sadrži znatan broj zvijezda koje su raspoređene po jednom kolutu koji je gušći u centru nego na periferiji. Tu sunce zauzima položaj udaljen od centra kolota. Budući da se galaksija okreće oko sebe sa svojim centrom kao osovinom, proizilazi da se sunce okreće oko tog istog centra po kružnoj putanji. Moderna astronomija izračunala je njene elemente. Šaple je 1917. procijenio da je sunce udaljeno od centra galaksije 10 kiloparsa, što u kilometrima približno odgovara brojki 3 uz dodatak 17 nula. Da bi se posve okrenuli oko sebe, galaksiji i suncu je potrebno otprilike 200 miliona godina. Sunce se pomira sa približnom brzinom od oko 250 km na sat. Takvo je orbitalno kretanje Sunca koje objavljuje Kur'an prije gotovo 14 vijekova, a čije je postojanje i koordinate dokazala moderna astronomija. Ovo u širem obliku može se naći u knjizi Biblija, Kur'an i nauka od naučnika Morisa Bikaja. Među ovim čvrstim dokazima koje nam Allah spominje iz područja astronomije je i opis kako će nastupiti uništenje svijeta. Kaže uzvišeni Allah Đelešanu: وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, i kad se planete raspadnu. Suratul Infitar, ajet 2. I kaže: وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ, i kada se zvijezde ugase. وَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ, izgube svoj sjaj. Suratul Mursalat, ajet 8. Allah spominje razliku između planeta i zvijezda. Smrt planete znači i njeno raspadanje, a smrt zvijezde znači i njeno gašenje. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, i kada se planete raspadnu. وَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ, i kada se zvijezde ugase, izgube svoj sjaj. Pogledajmo šta kaže poznati astrofizičar Hans Rau u svojoj knjizi Sunčeva energija. Svake godine nestaju dva tuceta zvijezda, ili zbog eksplozije, ili zbog raspadanja, ili zbog utroška ukupne količine vlastite vodikove mase. Što god zvijezda troše više vodika, to više gube na gustoći, dok im svjetlosna snaga opada. Jasno da opadanje svjetlosne snage u stvari znači gašenje zvijezde, što dokazuje zapanjujuću preciznost kuranskog teksta. I u stvaranju nebesa i zemlje i opisu toga je jedna muđiza
nenaravna pojava koja se spominje u Kur'an Kerimu. وَسَّمَاءَ بَنَيْنَهَا بِأَيْدٍ kaže uzvišeni Allah Đelešanu, i nebo mi smo ga stvorili snagom svojom, jer je za stvaranje nebesa i zemlje potrebna snaga, znanje i mudrost. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ i mi ga širimo. Pogledajmo šta o tome kaže moderna nauka. Otkriće teorije relativiteta i njena primjena u svemirskim istraživanjima koja su sprovodili Albert Einstein i Wilhelm de Sitter kao i neki drugi teoretičari uporedo sa otkrićem ekstragalaktičke crvene sekcije, pomicanje prema dužim talasnim dužinama svjetlosti galaksija izvan Mliječnog puta, doveli su do zaključka 1920. godine da se udaljene galaksije odmiču i da se svemir u stvari neprekidno širi. Ovaj podatak spomenut je u knjizi pod nazivom Enciklopedija Britanika, poglavlje Svemir. Za svoju teoriju relativiteta, koja je bila osnova za istraživanje širenja svemira, ovaj naučnik Albert Einstein je dobio 1921. godine Nobelovu nagradu. To je na stoljeća prije objavljeno Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. Tada to ljudi nisu mogli nikako znati niti shvatiti. Navedimo u ovom kontekstu riječi profesora Yoshiro Koaima, upravnika observatorije u Tokiju. On kaže: onaj ko je izrekao ovaj Kur'an sve do u tančine zna šta se dešava u ovom kosmosu. I zato je prva riječ bila ikra, uči, čitaj i proučavaj. Saznat ćeš istinu gdje god živio i u kom god vremenu bio. Summa stava ila sama, kaže uzvišeni Allah Đelešanu, zatim se uzvisio nad nebom, vahije duhanun, dok je bilo u plinovitom stanju. Suratu Fussilet, ajet 11. Vahije duhanun, kuranski izraz, u času kada su nebesa i zemlja bili u plinovitom stanju. Šta se nakon toga desilo? Evelem jeral ladine keferu, Allah Đelešanu nam opisuje i kaže: zar ne vide oni koji ne vjeruju, koji nijeću istinu i poriču dokaze? Enne semavati wal arda kaneta retkan fefetaknahuma وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Zar ne vide oni koji ne vjeruju da su nebesa i zemlja bili jedno, pa smo dali da se to rastavi jednom eksplozijom, i sve smo živo od vode stvorili, pa zar neće vjerovati? Suratul Enbija, ajet 30. Pogledajmo kakvo objašnjenje za ovo ima moderna nauka. Zgusnuti u toploti prvobitnog usijanog balona nalazila su se dva najjednostavnija elementa, hidrogen i helium. Kako se oblak širio i hladio, nadmoć gravitacije nad masom dovela je do stvaranja galaksija i zvijezda. Kako su zvijezde emitovale toplotu, hidrogen i helium su se modificirali i u kasnijem stadiju formirali teške elemente koji su zatim izbačeni u međuplanetarni prostor gigantskim eksplozijama koje su se pojavile smrću masivnih zvijezda. Prašina sastavljena od teških elemenata proizvedenih unutar zvijezda,
akumulirala se i formirala planetarna jezgra od stijena i leda. Jedna takva planeta imala je dovoljno sreće da sadrži vodu u sva tri agregatna stanja. I ovaj podatak uzet je iz enciklopedije Enciklopedija Britanika iz poglavlja o svemiru. Ne možemo a da se ne zadivimo preciznosti kuranskog teksta i velikoj podudarnošću sa modernim saznanjima. Kako se u prošlom nevjerničkom sistemu kod nas nisu stidjeli da progovore jednu jedinu riječ protiv ove savršene vjere koja nosi ovakve dokaze. A mogli su svašta govoriti jer su našu omladinu udaljili od pravih saznanja. Htjeli su od nas učiniti obične strojeve, da radimo bez razmišljanja, da vjerujemo i da prihvatamo stvari bez čvrstih i jasnih dokaza. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu u pogledu stvaranja čovjeka: وَخَلَقْنَاكُمْ اَزْوَاجَ, i stvorili smo vas u parovima. Suratul Nebe, ajet 8. I kaže uzvišeni Allah dželešanu: وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن, sve što smo stvorili ima svoj par. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, da biste pouku iz toga crpili. Suratul Zarijat, ajet 49. Samo onaj koji je stvorio i nije stvoren, on ne ima svoga para. Sve drugo u prirodi mora imati svoj par. Bilo da je to pozitiv i negativ, muško i žensko, tama i svjetlo, dobro i zlo itd. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kuranski ajet, uči u ime gospodara tvoga koji stvara, jer život niko ne može dati osim Allah. Khalaqal insana min alaq, stvorio je čovjeka od onog što se zakvači. Suratul Alaq, ajet 1 i 2. Šta u vezi ovo kaže dr. Moris Bikaj? Smještaj oplođenog jajeta vrši se na preciznom mjestu. Ono silazi kroz jajovod u matericu i ugnijezdi se u tijelu, gdje ne oklijeva da se doslovno zakvači umećući se u sluz i mišić. Podatak se može provjeriti u bilo kojoj medicinskoj knjizi vezanoj za oblast ljudske reprodukcije. Riječ zakvači posebno izaziva pažnju, no to je doslovni prijevod arapske riječi alak, što još znači pripojiti se, umetnuti se. To je prvi stadij ljudskog razvoja u majčinoj utrobi. I ne postoji mogućnost da se vidi taj prvi stadij osim posebnim elektronskim mikroskopima. To je još jedan dokaz više današnjim generacijama i onima koji dolaze poslije da je islam istina i da je objava od uzvišenog Allaha dželešanu. Iz područja biologije kaže uzvišeni Allah dželešanu: Ja ejuhen nas, o ljudi, duribe methelun, daje vam se jedan primjer, festemija ule, pa ga poslušajte. Inna alladhina tad'una min dunillahi, doista oni koje vi obožavate mimo Allaha, len jahluku zubaben, nikada neće moći stvoriti ni jednu mušicu. وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ, makar se svi radi nje sakupili.
Suratul Hajj, ajet 73. Kur'anski izraz obuhvata sve ono što ljudi obožavaju i slijede mimo Allaha, bio da su to razni sistemi ili nepravedni vladari. Niko od njih neće moći do sudnjeg dana stvoriti ni najmanju mušicu, makar se svi naučnici sakupili, jer život daje samo Allah i On je jedini dostojan da se obožava i slijedi. Ne ima te nauke koja može dati život, pa i najmanje zrno pšenice, za koje znaju od čega se sastoji, nisu u mogućnosti da ga sastave, te da nakon stavljanja u zemlju proklija. Života ne ima. Dakle, život jedino Allah daje. وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا A ako im ta mušica uzme nešto, لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ Nikada to od nje vratiti ne mogu. Što znači ove riječi? Nisu ljudi prije znali šta to znači, ali danas se otkriva. Mušica kada hoće da uzme svoju hranu, dođe na nju i iz sebe izbaci tekućinu, kiselinu, koja tu hranu, tako rekuć, svari prije nego što je uzme u svoje tijelo. Dakle, ona uzima gotovu, obrađenu hranu u svoje tijelo. Također su naučnici utvrdili da bol od ugriza komarca, a kako znamo da ugriza samo ženka, ne potiče u stvari od samog ujeda, već, ili uboda, već od tečnosti koju komarac miješa sa krvlju da bi se spriječilo grušanje. Kada govorimo i kazujemo ove ajete naučnicima, oni kažu, zar je moguće da čovjek kaže prije 1400 godina u vrijeme kada su svoju živu djecu zakopavali i nemilice ubijali jedni druge, zar je moguće da to čovjek nam kaže? Odgovor je, nije moguće. To je samo Allahova objava. Proučavajući i učeći biologiju, sjećam se srednje škole kada je jedan od naših profesora rekao, znate li zašto se u Kur'anu kaže za pauka, ženka pauka koja napravi svoju mrežu? Zašto ona napravi tu mrežu? A pauk u arapskom jeziku je muškog roda kao i u našem bosanskom. Ljudi nisu znali o čemu se radi. Danas se otkriva i dokazuje da paukovu mrežu ne može napraviti mužjak, već samo ženka. I zato Allah dželešanuhu kaže i tehadet bejta, ona koja pravi tu mrežu. Tako Kur'an pruža dokaz ljudima kojeg treba da prihvate i priznaju. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا Oni koji mimo Allaha zaštitnike uzimaju, slični su pauku koji sebi isplete kuću. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ A najslabija je kuća, u istinu, paukova kuća. Leukjanu ja'lamun, da oni samo znaju. Suratul Ankebut, ajet 41. Ako pogledamo geologiju, oblast nauke koja istražuje zemlju, vidjet ćemo i tu mnoge dokaze. Naučnici u ovoj oblasti također imaju dokaz i potvrdu istinitosti dini Islama. Učenjaci kažu danas da je zemlja u svojoj utrobi pokretljiva i nestabilna. E emintum men fis sema
en jahsife bikumul arda fe idahijete mur. Zar mislite da ste sigurni da onaj koji je na nebesima, onaj koji je iznad vas i koji vama vlada, da vas neće u zemlju utjerati? Vidjeli biste onda kako se kreće. Suratul Mulk, ajet 16. I kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu: Alam naj'alil arda mihada? Suratul Nebe, ajet 6. Zar vam nismo učinili zemlju prostirkom, onom po kojoj vi hodate i živite? Što znači da u prvo vrijeme ona nije bila takva, pa je Allah dao da se stvrdne i očvrsne. Bila je pokretljiva masa. Odakle ovi dokazi? Sve nauke danas, kada bi se iskupile, ne mogu da se porede sa Kur'anom. I tako će biti do sudnjeg dana. Prostirka na koju se aludira je vjerovatno zemljina kora ili ljuska. Skrutnuta ljuska koja je vrlo tanka, od nekoliko kilometara do nekoliko desetina kilometara najviše. Dok je polumjer zemlje nešto veći od 6000 kilometara. Ispod ove kore su niži slojevi zemlje, zemljine kugle, koji su veoma vrući, tečni i neprikladni za bilo koju vrstu života. Ovaj podatak je uzet iz New Standard enciklopedije iz izdanja 1972. godine. Mi poručujemo: nemojte se boriti protiv Islama i muslimana iz obične mržnje samo zato što su to muslimani i što je to Islam. Ako imate dokaze, iznesite ih pred ljude ako istinu govorite. Nemojte samo laži izmišljati i iskrivljavati stvari. Naša ulema i intelektualci zatvarani su i protjerivani samo zato što su govorili istinu o Islamu i Kur'anu. Zato što su htjeli da osvijeste naš muslimanski narod. Zato što su govorili iste ove riječi i htjeli da ih prenesu ljudima, da njihovo vjerovanje ne bude slijepo slijeđenje i ništa više, jedan dio neobavezne kulture, pa da ih na taj način može svako iskoristiti i zloupotrijebiti. Kaže uzvišeni Allah dželle šanu: "Wal jibala autada." I učinili smo planine stubovima, kao stubovi koji imaju ulogu učvršćenja zemlje. Tačno su postavljeni na određenom mjestu u potrebnoj količini, visini, jačini i tako dalje. Brda i planine koje imaju svoj korijen su kao stubovi koji drže jednu zgradu. Ovo je sa ovakvom sigurnošću mogao reći samo stvoritelj nebesa i zemlje. Profesor Alfred Kromer, kojeg smatraju jednim od najboljih učenjaka iz područja geologije u Americi, priznaje da je Islam napredniji od današnje nauke. Stručnjaci kažu u svojim istraživanjima da klima u arapskom poluostrvu Džeziri nije bila ovakva kakva je danas. Na tom području su tekle rijeke i bilo je plodno zemljište, puno raznovrsnog rastinja. Spomenut mu je hadis Muhammeda sallallahu alaihi ve sellemu, kome kaže: neće nastupiti sudnji dan dok se arapsko poluostrvo ne povrati u zelenilo i dok kroz njega ne budu utekle rijeke. Hadis ovaj prenosi Muslim u svome sahihu.
što znači da je u prošlosti bilo tako. Pitamo ga da li je čovjek u to vrijeme prije 1400 godina mogao znati šta se dešavalo hiljadama godina prije. On odgovara da je to da se to moglo znati od Rimljana i prošlih naroda. Naše pitanje je da li je moguće da se to vrijeme ponovo vrati, da bude na arapskom poluostrvu rijeka. To vrijeme nije daleko. Ledeno doba i njegovi pretklinaci već su nastupili promjenom klime. Ova promjena klime danas je aktuelna pod nazivom efekt staklene bašte. I kao posljedica ovog doći će do kapitalnih promjena u svijetu kakve je danas teško i zamisliti. Može se desiti da neka danas plodna područja postanu prave pustinje, dok bi neka sadašnja neplodna područja mogla postati veoma plodne površine. Šta više, većina naučnika koji se bave ovim fenomenom uvjerena je da je to neizbježno i savjetuju da se počne sa izradom planova kako bi se svijet uspješno prilagodio na dolazećim promjenama. Ledeno doba i njegovi predznaci već su nastupili promjenom klime, objašnjava profesor, a onda mu mi kažemo, a je li mogao znati od Rimljana da će u budućnosti arapsko poluostrvo, da će se opet vratiti kao što je bilo? To nije mogao znati od njih. To je moguće tek Božjom objavom. Na kraju priznaje istinu. Isto tako ćemo vidjeti iz geologije kuransku muđizu objavljenu prije 1400 godina, gdje je spomenuta najniža zemlja u poređenju sa nivom mora. Poslušajte kuranski ajet. Elif, lam, mim, gulibet i rum, pobjeđeni su Rimljani od strane Perzijanaca. Fi ednel ard, u najnižoj zemlji, وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ, a oni će nakon toga poraza pobjednici biti, fi بِضْعِ سِنِينَ, za nekoliko godina. Suratul Rum, ajet 4. U tefsiru, pojašnjenju ovog ajeta stoji da se ta bitka odigrala 604. godine i da su tom prilikom perzijske vojske osvojile Antiohiju, Damask i Jerusalem. Upravo na ovom području se zaista nalazi najniža tačka na zemlji, Mrtvo more, smješteno 370 metara ispod morske razine. I medicina potvrđuje dokaze istinitosti islama u Kur'anu i praksi Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina kafaru bi ayatina, oni koji poriču naše jasne dokaze, sawfa nuslihim nara, sigurno ćemo ih spržiti vatrom. Kullama nadijat juluduhum, kada god im kože izgore, badallahum juludan ghayraha, mi ćemo im ih zamijeniti drugim kožama, liyadhuqul azab, da okuse pravu patnju. Suratul Nisa, ajet 56. A zašto će se te kože zamjenjivati? Danas je utvrđeno da su nervi osjećaja za toplotu, hladnoću, dodir i bol smješteni upravo u koži. Kože će im biti zamjenjivane kada izgore, zato
što kada izgore ne ima više osjećaja bola, a potrebno je da se pate, kože će im se zamjenjivati da bi vječno osjećali kaznu i bol. U hadisima Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem se kaže: crno zrnevlje je lijek za svaku bolest. Prenosi hadis Muslim u svome sahihu. U arapskom jeziku se to zove el habbetu seuda. Turci kažu čuruk otu, a naši stari je nazivaju čuruk otu. To su crne bobice, malo zrnevlje koje se stavlja po hljebu i samunima, posebno uz Ramazan, lijepog su mirisa i okusa. To je lijek za svaku bolest. Postavlja se pitanje, kako može jedan plod da bude lijek za sve bolesti i na koji način, kada znamo da postoje različite bolesti i njihovi uzroci. Danas se dokazalo da plodovi ove biljke ojačavaju odbrambeni mehanizam ljudskog tijela, samim tim što ona pojačava odbrambeni mehanizam, time je lijek za sve bolesti. U Kur'anu se spominje med, koji ima začuđujuće djelovanje. Jahruđu min butuniha šarabun muhtelifun elvanuha fihi šifaun lin nas. Izlazi iz utroba njihovih, misli se na pčele, piće različitih boja u kome je lijek ljudima. Suratu Nahl, ajet 69. Ako hoćete da sačuvate komad mesa, stavite ga u med i neće se pokvariti. Zato što med ima svojstvo uništavanja bakterija. U njemu je lijek ljudima, a poznata je upotreba meda od davnina u svrhu liječenja. Medicina nam sada u moderno doba, istražujući ljudski mozak i njegovu ulogu, kazuje da svaki dio ima svoju funkciju. Ali nam nije bilo poznato do danas koju ulogu ima prednji dio mozga. Sve dok nije došlo do jedne nesreće gdje je čovjeku oštećen taj dio mozga, tako da je izgubio kontrolu koju nazivaju moralnom kontrolom tijela. Kaže se u naučnim istraživanjima da prije nego što čovjek hoće nešto da uradi, da smisli laž, kaže istinu i tako dalje, u prednjem dijelu mozga se to smisli. Prema najnovijim istraživanjima u ovom dijelu mozga nalaze se također centri za zadovoljstvo, glad, žeđ, krvni pritisak, temperaturu i druge instinktivne osjećaje. Kella le illem jentehi le nesfe am bin nasije, nasijetin kadibetin hatije. Nije, kao što govore, u Koranu se kaže, kao što laži izmišljaju, ako ne prestane govoriti protiv Islama, uzet ćemo ga za prednji dio njegove glave, prednji dio koji laže, koji griješi. Suratul Alek, ajet 15. i 16. Zar taj prednji dio laže i griješi? Cijeli ljudski moralni sistem je smješten u tome dijelu. I mi seždu činimo prednjim dijelom glave, onim što nam je najčasnije u našem tijelu, pokoravamo se Allahu i spuštamo na zemlju. Samo njemu i nikome drugom. Kaže se u drugom kuranskom ajetu: ne ima ni jednog živog bića, a da Allah ne vlada prednjim dijelom njegovog mozga. Suratu Hud, ajet 56. Znači, njihovim cjelokupnim ponašanjem i u stanju je da ga promijeni u jednom dijeliću sekunde.
Rekao je Resulullah Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, kada čujete da se u jednoj zemlji pojavila kolera, zarazna bolest, nemojte ulaziti u nju. Ako se nađe u njoj, neka nipošto ne izlazi iz nje. Ovaj hadis prenosi Ibn Mađe, At-Taberani i At-Tirmizi. Kažu naučnici, mi da smo vladari u toj državi, doveli bismo vojsku i zabranili bilo kome da ulazi i izlazi. I to je najbolji lijek. To je najvažnija preventivna mjera protiv širenja takvih zaraznih bolesti. Možemo jednostavno shvatiti da onaj ko nije ušao među taj narod i nije se zarazio, ne treba ni da ulazi. Ali onaj ko se nalazi među njima, a nije obolio, zašto da ne izađe? Ako ostane u tom mjestu, podleći će bolesti. Odgovor na to je prirodan, isto tako. Ljudi koji borave u mjestu širenja epidemije ili su već zaraženi, ili su se odbranili, ali nose klice te zarazne bolesti. Oni koji su se razbolili umrijeće, a oni koji nisu zaraženi, ako ostanu unutra, neće im ta bolest naškoditi, jer njihov odbranbeni mehanizam je jak i uspio je da se odbrani. A ako izađu, onda će se klice te bolesti prenijeti na druge i možda će hiljade ljudi biti zaraženo. To je jedno naučno saznanje spomenuto u hadisu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Takozvani karantin na koga se aludira u hadisu se kao smišljen metod za zaustavljanje širenja zaraznih bolesti spominje prvi put u 14. stoljeću u Valenciji, kako prenosi Enciklopedija Britanika i u poglavlju o karantinu. Dakle, 7 stoljeća poslije Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Senurihim ajatina fil afaki, pokazat ćemo im dokaze naše u svemirskim prostranstvima, u fi enfusihim i u njima samima, u čudima njihovog tijela, hatta je tebejjena lehum ennehu l'haq, dok im se jasnim ne pokaže da je to istina. Suratu Fusilet, ajet 53. Profesor dr. Kate Elmour na univerzitetu u Torontu je jedan od velikih poznavalaca nauke o embrionima, čija je knjiga prevedena na 8 jezika i upotrebljava se danas za proučavanje ove nauke. On kaže, ono što govori Kur'an prije 1400 godina u potpunom je skladu sa savremenim naučnim dostignućima, što ukazuje da je Muhammed Božji poslanik. Iz drugih oblasti nauke i ljudskog saznanja i dostignuća vidjet ćemo isto tako muđize, nadnaravne pojave i dokaze koji su spomenuti u Kur'anu i hadisima kao dokaz istinitosti Islama. Stručnjaci koji proučavaju more potvrđuju mnoge kur'anske muđize. Napominjem ovdje da Kur'an nije došao da bude naučna knjiga ili zbirka naučnih podataka, ali je došao da donese ljudima neke naučne dokaze da im oni budu potvrda istinitosti Islama, te na osnovu toga da slijede ovo vjerovanje. Merađ al-Bahrein jel-Taqiyan učinio je da se sastaju dva mora. Bejnehuma berzehun, između njih je pregrada. La je bhijan, i ne mogu prijeći jedno u drugo. Suratu Rahman, ajet 19. i 20.
kakav je taj zastor i pregrada? Ljudi nisu znali u prošlosti o čemu se radi i šta hoće time da se kaže, jer se to ne vidi očima. Sve dok nisu došli istraživači i vidjeli da ne ima miješanja. Jedan od njih je glasoviti ruski glaciolog Viktor Zaharov, koji se bavi istraživanjem sjevernog pola. Otkrio je naime 1981. godine da se led u sjeverno-evropskom bazenu, koji se s jedne strane graniči sa Arktikom, a sa druge sa Atlantikom, bez ikakvih ograničenja širi prema širokom zaljevu između Grenlanda i Skandinavije, ali se, kao da ga zadržava nekakva nevidljiva ruka, zaustavlja na određenoj granici bez obzira na sniženje temperature vazduha. Ta nevidljiva ruka u stvari je sloj manje slane vode na okeanskoj površini. U dodiru sa atlantskom vodom stvara se prelazni sloj, takozvani pinkolin, u kome sa dubinom gustina brzo raste. Pinkolin je brana koja sprečava da toplota iz atlantskih voda pređe na površinu. Ova mora se sastaju, a svako od njih ima svoja posebna svojstva slanoće, hladnoće, gustoće biljnog i životinskog svijeta. Svaka prirodna sredina ima svoja bića koja žive u njoj. Jedni žive u toj, drugi u drugoj sredini i ne mogu se miješati. Tek danas se to moglo otkriti i u to vrijeme, kada bi se čovjek posvetio samo jednoj nauci, teško da bi mogao to otkriti, a kamoli da govori o svakoj od ovih spomenutih nauka i to sa savršenstvom, bez jedne greške. Mi ćemo naći naučnike i pisce da na početku svojih knjiga kažu: ako se desi neka greška u ovom našem dijelu istraživanju, mi se izvinjavamo zbog toga jer mi smo ljudi i desi se da pogriješimo. Kasnije generacije će to ispraviti. Na početku Kur'ana stoji: zalikel kitabu la rejbe fih, ta knjiga u koju nema nimalo sumnje, hudel lil muttaqin, upustvo je svima onima koji se budu Allaha bojali. Suratul Bekare, ajet prvi i drugi. Dakle, nema greške i netačnosti. U pogledu atmosfere kaže Allah dželle šanuhu: on je onaj koji šalje vjetrove kao radosnu vijest milosti svoje, a kad oni pokrenu teške oblake, mi ih prema mrtvom predjelu usmjerimo, pa na njeg kišu spustimo i učinimo da na njemu rastu plodovi svakovrsni. Isto ćemo tako mrtve oživjeti da biste se opametili. Suratul A'raf, ajet 56. Kaže isto tako uzvišeni Allah dželešanu: kažete vi meni, vodu koju pijete, da li je vi ili mi iz oblaka spuštamo? Da smo htjeli, mogli smo slanom da je učinimo, pa zašto niste zahvalni? Suratul Vakija, ajet 68. do 70. U prvom ajetu se spominju teški oblaci. Kojim su sredstvima mogli ljudi da ih mjere i da sračunaju da su teški i da imaju svoju težinu? Što se tiče drugog ajeta, on je izazov čovjeku da spusti kišu iz oblaka. Neko bi mogao prigovoriti da živimo u modernoj epohi u kojoj tehnika dopušta da se vještački izazove kiša. Da li se radi
u kontradikciji kuranskog teksta i nauke. To nije slučaj, jer treba uzeti u obzir granice ljudskih mogućnosti u ovom domenu. Generalni inženjer nacionalne meteorologije M.A. Faki napisao je u članku Oborine u enciklopediji Universalis sljedeće: nikada nećemo moći spustiti kišu iz oblaka koji ne imaju karakteristike kišovitog oblaka ili iz oblaka koji još nije dostigao odgovarajući stepen evolucije, zrelosti. Čovjek prema tome može samo uz pomoć prikladnih tehničkih sredstava ubrzati proces oborina čiji su prirodni uvjeti već ostvareni. Kada bi bilo drukčije, suša u praksi ne bi postojala, što to očito nije slučaj. Mi šaljemo vjetrove koji oplođuju, kaže uzvišeni Allah Đelešanu u suratul Hijr, ajetu 22. Prenoseći polenov prah, vjetrovi imaju ulogu oplodnje. To je objavljeno prije 1400. godina, kao što znamo. Jer onaj koji je uspostavio te zakone, njemu nije to teško reći, ali je čudno za one koji znaju istinu, kojima se istina jasno pokaže, pa je odbijaju i neće da je prihvate. Ovdje i na svim drugim mjestima gdje se spominje kiša u Kur'anu, Allah Đelešanu upotrebljava izraz spušta, silazi, a nigdje ne kaže pada. Po zakonima fizike, kapljice kiše bi trebale padati. U tom slučaju dobile bi ubrzanje prilikom spuštanja, tada bi kiša uništavala bilje i rastinje. A znamo da uzvišeni Allah Đelešanu daje kišu kao svoju milost, a ne kaznu. I zato daje da kiša silazi i spušta se, a ne da pada. I ovo je u skladu sa kuranskim ajetom: zar ne vidite da vam je podredio sve što je na nebesima i na zemlji i da vas darežljivo obasipa milošću svojom i vidljivom i nevidljivom? A ima ljudi koji raspravljaju o Allahu bez ikakva znanja, bez ikakve upute i bez knjige svjetilje. Suratu Lukman, ajet 20. Kaže isto tako uzvišeni Allah Đelešanu: فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Onoga koga hoće Allah da uputi, proširi njegova prsa da prihvati islam. وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ. A koga hoće da ode na krivi put, onoga koji ne traži istinu, يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا, učini njegova prsa tjesnim, harađan, uskim, كَأَنَّمَا يَصَعَدُ فِي السَّمَا, kao da se postupno penje u nebo. Suratul Enam, ajet 125. To sužavanje prsa nastaje kao posljedica nedostatka kisika, što je kasnije otkriveno. Ko je mogao u to vrijeme znati da se tako prsa sješnjavaju i sužavaju? Svi ljudi kada bi se sakupili u to vrijeme nisu mogli doći do ovih saznanja. Samo je moguć jedan način saznanja ovoga, a to je Božijom objavom. U ovom nalazimo dokaze aktuelnosti Kur'ana za svako vrijeme. Kako danas zadivljuje nas, tako će sutra zadiviti i naše potomke nekim činjenicama koje mi danas nismo u stanju otkriti. Kaže Allahu poslanik Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem: لَوْلَا أَنْ أَشُقَّ عَلَى أُمَّتِي لَأَمَرْتُهُمْ بِسِّوَاكِ عِنْدَ كُلِّ صَلَا. Da se ne bojim poteškoće mojim sljedbenicima, naredio bih im da uz svaki namaz 5 puta dnevno peru zube.
hadis prenose Buharija, Muslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, Ibn Mađe, Ibn Hibban u Sahihu, Ahmed Ibn Huzeyme u Sahihu i Taberani u Al-Eusatu. Naredio bih im da peru 5 puta dnevno zube, i to mi svakom posebnom vrstom drveta. Tekućina koja se nalazi u njemu ima višestruko jače svojstvo čišćenja i dezinfekcije nego što se nalazi u mnogim pastama za zube. Ovo su samo neki primjeri iz Kur'ana i hadisa koji ukazuju na činjenicu da je ova vjera, dini islam, istina, objavljena od Allaha dželešanuhu preko njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem cijelom čovječanstvu. Zasnovana na čvrstim dokazima i nepobitnim činjenicama koje u današnje vrijeme nauka potvrđuje. To je uputa i putokaz za pravi put svakom onom ko zdravo razmišlja i ko je svjestan svoga nastanka i nestanka. Ako smo svjesni činjenice da jedna obična olovka nije mogla sama nastati, kako možemo razumjeti neke ljude koji smatraju da su sami nastali? I šta će biti sa nama na koncu? Zar je to kraj i ništa više? Kada umremo i naše tijelo se raspadne, zar više nikada nećemo živjeti, niti spomenuti biti? Zar je moguće da nećemo odgovarati za ono što smo radili? Onaj koji je uspostavio savršeni red i zakon, koji je prvi put stvorio čovjeka, nije mu teško da to učini i drugi put. Zato nam je pružio jasne dokaze. Ova vjera, dini islam, nije nešto novo i nepoznato. To je ista ona vjera objavljena Ademu, Ibrahimu, Musau, Isau i drugim Božijim poslanicima. Ona je upotpunila prije objavljeno, ispravila iskrivljeno i ostala sačuvana do sudnjeg dana. Jedina danas priznata vjera kod Allaha dželešanuhu, jednog jedinog Boga, jeste islam i druge ne prima. I zato neka svaki čovjek zapita sebe, ako je musliman, da li dovoljno poznaje islam i radi za njega? A ako je nemusliman, da li je upoznao dokaze islama iz njegovih izvora, Kur'ana i hadisa? Da li je prihvatio i priznao istinu? Jer neće imati sutra opravdanje kada stane pred uzvišenog i bude pitan zašto nije tražio istinu i prihvatio je. Prilike za povratak i pokajanje tada neće biti. Potrebno je da radimo zajedno i da se vratimo na načelima čistog islama i sigurno je uspjeh pred nama. Dok imamo ovakve dokaze, propise, nimalo se ne bojimo za budućnost ove vjere. Kao što se ne bojimo ni za sljedbenike ovakvog uvjerenja i savršenog sistema kome treba svi svakako da pripadamo. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.